Pozdrav svim ljubiteljima astrologije. Ovim putem želim da vam predstavim rad astrološkog studija Astro Emiter, koji za cilj ima praktičnu primjenu astrologije u svakodnevnom životu. Svake nedelje na našem YouTube kanalu možete uživo pratiti nedeljnu, a svake posljednje nedelje u mesecu i mesečnu prognozu za naredni mesec. U pripremi je i astrološka emisija bazirana na temi lunarnih ciklusa, koja će se emitovati svakog posljednjeg četvrtka u mesecu. Prvu emisiju ćemo realizovati u četvrtak 26. decembra sa početkom u 20 časova. Sve emisije će nakon streamovanja uživo ostati u odgovarajućim tematskim playlistama. Ovom prilikom također obaveštavam i sve naše stalne kao i nove pratioce da ćemo godišnju prognozu za 2020. godinu realizovati kao 12 pojedinačnih emisija, počevši od utorka 3. decembra, zaključno sa petkom 20. decembrom. Prognoze ćemo emitovati tokom te 3 nedelje između utorka i petka. Za sve naše pratioce spremili smo i malo iznenađenje u vidu nagradne igre u kojoj možete osvojiti polučasovnu konsultaciju sa mnom, a koja će biti realizovana tokom emisije Mesečna prognoza za januar 2020. u nedelju 29. decembra. Uslovi nagradne igre bit će naknadno objavljeni na našem YouTube kanalu u opisu ispod videa. Zahvaljujem se svima vama koji nas pratite i želim vam puno uspeha u narednoj godini. Vaš Astro Emiter. You